Kako odabrati format koji želite da vaš Camtasia Studio 7 snimi? Otvoriti program, odite Camtasia Studio 7, Applications, Record. Odite u Tools, Options i odite ovdje Saving. Ovdje tu je važno, Recording, Record to. Vi odaberite AVI ako želite, a možete i kamerec. Ja sam odabrao AVI zbog lakšeg editiranja videa. I kliknite OK. I to je bilo kako odabrati format koji želite da vaš Camtasia Studio 7 snima.